Lokalna samouprava Pirota prethodnih godina radila je intenzivno na podizanju svesti građana o značaju energetske efikasnosti, a kao rezultat svih sprovedenih aktivnosti iz ove oblasti jeste i novo odeljenje koje će biti otvoreno. Reč je o odeljenju za energetsku efikasnost u gradskoj upravi Pirot. Aktuelan je konkurs iz 2023. godine koji se tiče mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Početkom februara građani su podneli nove zahteve po ovom konkursu za koji je na raspolaganju 1,3 miliona. Dinara. Podneto je 37 prijava, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković i dodaje da će biti finansirano 11 domaćinstava. Komisija ovih dana završava te radnje, znači pregled prijava, obilazak tih objekata koji imaju tu mogućnost da iskoriste ta sredstva i krećemo u realizaciju i kod ovih sugrađana. Što se tiče onih sugrađana kod kojih smo već imali situaciju da su potpisani ugovori, znači sa 100 sugrađana je potpisano negde 21. novembra, tu imamo negde već 40 i više objekata na kojima su radovi završeni. Za ostale se čeka odobrenje ministarstva kako bismo ih pozvali i potpisali ugovore. Do kraja februara se očekuje potpisivanje ugovora po ovom konkursu iz prošle godine za koji su grad Pirot i Ministarstvo energetike izdvojili po 22 miliona dinara. Rok za završetak radova je 6 mjeseci od dana potpisivanja ugovora. Ove godine grad Pirot za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova izdvaja 20 miliona dinara, dok će Ministarstvo energetike uložiti oko 30 miliona. U toku je i realizacija konkursa za stambene zajednice koje su priključene na sistem daljinskog grejanja. Ovaj konkurs se sprovodi u celoj Srbiji, a Pirot je među 15 gradova gdje će prvo početi realizacija ovog programa. U ovom trenutku smo u fazi da smo izvršili ocjenu prijava, imali smo 8 stambenih zajednica koje su izvršile 7 prijava, znači jedna prijava je bila zajednička za 2 stambene zajednice, prijava jedne stambene zajednice nije zadovoljila uslove konkursa, ostali 6 prijava su rangirane i ono što očekujemo u ovom trenutku jesu instrukcije od strane ministarstva na koji način i da sprovedemo i u stvari koji će biti sljedeći koraci. To je ono da podsjetim mogućnost da pre svega odabrane stambene zajednice dobiju tehničku pomoć od strane države, da se izvrši analiza svakog slučaja, svakog objekta, da se predloži rešenje i ukoliko članovi stambene zajednice prihvate rešenje da se krenu u realizaciju u kojoj će 50% investicije podneti država. Evropska banka za obnovu i razvoj i Ministarstvo energetike finansiraju izradu projektno-tehničke dokumentacije i finansijske analize. Realizacija ovog programa počeće 2025. godine, a polovinu sredstava izdvajaju stambene zajednice, a polovinu Evropska banka za obnovu i razvoj i Ministarstvo rudarstva i energetike.